Gostujući u emisiji Specijal OSM televizije Nedeljko Elek, predsjednik nadzornog odbora Olimpijskog centra Jahorina i čovjek koji važi za veoma blisku osobu predsjednika SNSD-a Milorada Dodika, oštro je kritikovao načelnika opštine Pale i predsjednika paljanskog SNSD-a Boška Jugovića. Elek, pored tvrdnji da Jugović uništava Jahorinu tako što atraktivno zemljište na toj planini prodaje neplanski po bagatelnim cijenama, a izmjene regulacionih planova na Jahorini prilagođava sebi bliskim ljudima, tvrdi da u posljednje 4 godine nije bilo ni jedne investicije. Opština Pale postaje zatvorena lokalna zajednica kojom, kako ističe Elek, upravlja načelnik sa par svojih ljudi. Ja što znam da su napravljene neke 2 autopraonice, ali one automatske da ne treba ni jedan radnik na njima. I to privatnici. Znači, ne postoji ni jedna investicija u zadnje 4 godine. Živala su ulica, ne možemo biti na kraju. Pa pazite, ako ste u 21. vijeku se pozivati na to što ste zakopali 4 rupa na kalovitim brdima, ja to ne mogu važiti kao argument. Elek tvrdi da se prije 3,5 godine mnogo obećavalo, ali da ništa od toga u opštini Pale nije ispunjeno. Tvrdi da je i on sam glasao i podržavao ta obećanja. Prvo sam glasao za to da imamo bolji odnos naše opštine sa vladom Republike Srpske. Je li imamo? Sad je bolji odnos i Cicka Bjelica i Marinka Božovića prema vladi Republike Srpske nego što je opštine Pale. Pa više projekata otišlo tamo nego što je došlo ovdje za ove zadnje 4 godine. Znači, obećano nam je energana, je li tako? Da. Da ćemo izmještanje toplane, da pravimo novu energanu. Pa dajte prostor, evo, za ovoj godine je planirano nekih 800.000 za izmještanje toplane. Ja sad ne znam, ja sve mogu da podnesem, osim da bi neko vređao inteligenciju. Prije 4 godine na trgu, na Palama je obećana energana. 4 godine se to nije desilo. I sad mi trebamo biti toliko ludi da čekamo sljedeće 4 da će se desiti. Neće se desiti. Znači, neće se desiti. Obećan nam je novi centar javne bezbjednosti. Gdje je taj centar? Stoji ona baraka kako je stala. Obećana nova zgrada opštine. Nema je. Stoji opština kakve nisu zavjese promijenjene. Obećana nam je poslovna zona Famos. Koji je investitor došao? Došao je jedan. Koga sam ja doveo? Došla je firma iz Beograda. Što se ne širi sad taj što? Ne može. A zašto? Pa ne može. Pa ljudi hoće da kupe 2 zgrade preko puta, one zgrade ne može. Načelnik opštine Pale i predsjednik opštinskog odbora SNSD-a Pale Boško Jugović tvrdi da će obećane projekte ipak sprovesti. Boško Jugović to ipak uradi i znači bit će principijelan, ima podršku opštinskog odbora SNSD-a koji će na hitnoj sjednici, možda čak večeras, ako ne onda sutra, zavisi od termina odbornika, održati sastanak, reći ko je to kandidat opštinskog odbora SNSD-a za načelnika na sljedećim izborima. Imat ćemo sastanak sa gradskim odborom SNSD-a i naravno sa glavnim odborom i lično predsjednikom Republike Srpske gospodinom Miloradom Dodikom. S druge strane, Elek tvrdi da je interesna politika koja trenutno vlada u Palama pogubna za tu lokalnu zajednicu. Sve institucije nam idu. I to malo institucija koje imamo na Palama, opet ne vode ljudi sa Palama. Imamo zavod za zapošljavanje. Pazite, na Palama je stvorena Republika Srpska. Nije u istočnom Sarajevu, nego na Palama. Ovdje je krem nekog intelektualne elite koja je došla iz Sarajeva, došla je ovdje. I sad vi meni hoćete da kažete da mi ne možemo od tih svih ljudi postaviti direktora Zavoda za zapošljavanje. A direktor Zavoda za zapošljavanje je istovremeno i poslanik. Znači, sa Pala ne može biti ni direktor, ni poslanik. Pa nije vam sad Boško Jugović kriv za to? Pa ko je kriv? Pa nije valjda kriv Miko Vujčić. Pa nije Miko Vujčić dobar momak. I dobro radi svoj posao. Nije on kriv. Pa ko je drugi kriv? Pa mi smo krivi. Zato što se nismo izborili. Jugović tvrdi da je izabran voljom građana Pala sa više od 7.000 glasova, te da u svojim aktivnostima ima i podršku opštinskog i gradskog odbora SNSD-a. Da li to znači da je paljanski SNSD u rasulu i da ćete možda vi i svi vaši odbornici preći u Demos? To ne znači da je paljanski, da, odlično pitanje, to ne znači da je paljanski SNSD u rasulu, nego čak što više, da je on jači nego ikad i da mi jednostavno sad neke stvari čistimo. A da je riječ o veoma žestokom sukobu unutar paljanskog SNSD-a, dokaz je i sljedeća konstatacija Nedeljka Eleka u emisiji Specijal OSM televizije. Ne do Bog da je Ostrog na teritoriju opštine Pala, on bi sutra bio na sjednici da se proda. Šta će nam? Prodat ćemo i Ostrog.